U petak uveče u galeriji Centra za kulturu Gradac biće predstavljena monografija iz oblasti istorije doktora Milutina Živkovića. Autor je rođen u Kraljevu, a inače živi i radi u Beogradu. Monografija nosi naziv Između Velike Albanije i okupirane Srbije. A u podnaslovu ove monografije stoji Novi Pazar, Tutin, Ibarski Kolašin od 1941. do 1944. godine. I ono što imam potrebu da kažem, vidite da ni u naslovu ni u podnaslovu nema Raške, ali razlog je upravo za promovisanje ove monografije to što se u ovoj monografiji govori i o Raški. I to je na neki način deo najnovih istraživanja koje se tiču Raške u periodu Drugog svjetskog rata, pa je to razlog zbog koje smo uvrstili u naš plan predstavljanja značajnih monografija. Monografija se, sem prostora i vremena u periodu od 1941. do 1944. godine, bavi i mnogim drugim događajima. Ona se bavi istorijskim, političkim, vojnim, zatim društveno-socijalnim i na kraju krajeva verskim dešavanjem, versko-etničkim dešavanjima na ovom prostoru u pomenutom periodu. To je jedan prostor, da tako kažem, administrativno i teritorijalno koji je obuhvatao neku vrstu tromeđe između takozvane Nedićeve Srbije, takozvane Velike Albanije i gubernatorate Crne Gore. Ali mi to sa današnjeg aspekta možemo prevesti na prostor koji danas nazivamo Starom Raškom i Kosovom i Metohijom. Na predstavljanju monografije, pored autora, prisutni će biti i gosti iz arhiva Jugoslavije. To su doktoranti na katedri za istoriju Filozofskog fakulteta u Beogradu, Dušan Bojković i Dragan Teodosić. Sve od svemu radi se o veoma mladim ljudima koji su se latili nauke. Reći ću da je autor Milutin Živković 86. godište, znači tek nešto više od 30 godina, i za njega još da kažem da je istoriju završio 2010. godine na Filozofskom fakultetu u Beogradu, a da je već sljedeći godin upisao doktorat i odbranio ga 2017. godine. U međuvremenu, odmah posle završetka fakulteta, on je postao saradnik Instituta za srpsku kulturu iz Prištine, odnosno Leposaviće, koji je izdavač ove monografije, i za ovaj period od ovih 7-8 godina napredao od zvanja pripravnika do naučnog saradnika. Da li autor ove monografije za sebe, iako je mlad, ima još neka dela koja su vezana za ovakve tematike? Mladi naučnik, u njegovoj biografiji nema objavljenih, mada se bavio u diplomskom radu, se bavio Titovim posetama, bavio se uopšte u naučnim radovima prostorom Sandžaka, i saradnik je na projektu koji vodi Institut za srpsku kulturu, koji se bavi kulturom Kosova i Metohije, i tu objavljuje svoje radove. Publika ima razloga da u petak uveče u galeriji Centra za kulturu od 19:30 prisustvuje predstavljanju monografije Između Velike Albanije i okupirane Srbije. Zato što će što šta čuti i o Raški iz tog perioda, a celo predstavljanje će biti upotpunjeno sa jednim izborom fotografija koje se nalaze u ovoj knjizi, a koje potiču iz tog perioda.